bilo je sukoba tih jedinica sa jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova, razoružavanje pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, odvođenje velikog broja talaca. Tada smo to uspjeli razriješiti, ali njihovo ponašanje i dalje nastavljeno i oni su se ponašali van sistema rukovođenja i komandovanja. Bile su brojne odvođenje ljudi na kopanje rovova, otimanje vozila, kamera, maltretiranje novinara. Mislim da je sve prekoračilo ono krajnje izdržljivo kada su provalili u pokop i odnijeli sredstva ona koja su korištena za ukopavanje ljudi. Vi znate kakva je situacija tada bila u Sarajevu. I koliko se sjećam, predsjednik Izetbegović je 25. oktobra pozvao Bakira Alispahića i mene i pitao da li možemo da uradimo taj posao, da obezbedimo red u Sarajevu. Mi smo to prihvatili jer smo mi bili spremni već ranije. 25. oktobra, ja mislim navečer u oko 20 sati održana sjednica predsjedništva na kome smo dobili i nalog da izvršimo taj zadatak. U 5:30 26. otpočela je aktivnost i do navečer do 24:00 26. Oktobra 1993. ta akcija je okončana. Treba znati da je preko 600 ljudi je bilo privedeno, ali je negdje 60-ak ostalo posle 2-3 dana u pritvoru, a mislim da je prema 27 pokrenut postupak. Uglavnom, ova aktivnost mislim da je bila značajna jer je spasila Sarajevo, a u tom momentu je bilo u pitanju država Bosne i Hercegovine, odnosno njena snaga da se razriješe takvi probleme. Ova aktivnost je izvedena kao akcija Trebević 2 i mislim da je značila veoma mnogo za daljnje funkcionisanje države Bosne i Hercegovine.